Prvi Nefi je pričao proroku Lehiju, njegovoj ženi Sariji te njihovim sinovima, Lamanu, Lemuelu, Samu i Nefiju. Na početku ove knjige obitelj je u Jeruzalemu. Nakon što je imao viziju, Lehi je počeo propovijedati narodu. Oni to nisu dobro primili. Potom je Bog rekao Lehiju da odvede svoju obitelj u divljinu kako bi ih zaštitio. Bog je 2 puta rekao Lehiju da pošalje sve sinove natrag u Jeruzalem. Prvi put su morali otići po mjedene ploče. Drugi puta otišli su po Išmaela i njegovu obitelj, zajedno s njegovim neudatim kćerima, kako bi ih poveli sa sobom. U Jeruzalemu su Labanu ponudili svo svoje bogatstvo u zamjenu za mjedene ploče. Laban je odlučio da želi dobiti njihov novac, ali i zadržati ploče, te je poslao svoje sluge da ih ubiju. Iako su Laman i Lemuel htjeli odustati, Nefi je bio odlučan. Te noći ga je duh odveo nazad Labanu. Laban je bio pijan. Duh je Nefiju rekao da ubije Labana. Nakon što se kratko vrijeme nečkao, Nefi je pogubio Labana. Potom se Nefi obukao u Labanovu odjeću i zaputio se po ploče. Prerušavanje je bilo uspješno. Labanov sluga Zoram mislio je da je Nefi Laban, te mu je odnio ploče. Zoram se potom pridružio Lehijevoj obitelji na njihovom putovanju. Lehi je proučio mjedene ploče i saznao mnogo toga iz pisanja Mojsija i drugih proroka. Što se njegovih sinova tiče, hej šećeru, oni su upoznali Išmaelove kćeri, te su se kasnije njima oženili i zasnovali obitelji. Lehi je imao san u kojem je vidio stablo života. U tom snu nalazio se na tamnom i sumornom mjestu. Prišao mu je čovjek odjeven u bijele haljine i rekao mu da ga slijedi. Putovali su satima i na kraju došli do bijeloga stabla. Kada je Lehi kušao plod tog stabla, duša mu se ispunila silno velikom radošću, te je poželio da i njegova obitelj kuša taj plod. Osvrnuo se i ugledao svoju obitelj. Pozvao ih je da dođu do stabla. Sarija, Sam i Nefi su došli do stabla i kušali plod, ali Laman i Lemuel nisu. Lehi je također ugledao stazu koja je vodila k stablu, uz koju se protezala željezna šipka, a i rijeka koja je tekla u stazu. Podigla se mračna sumaglica, zbog koje je bilo teško slijediti stazu. No oni koji su se držali za željeznu šipku i slijedili stazu, uspjeli su stići do stabla. Na drugoj strani rijeke nalazila se velika i prostrana zgrada. Ljudi koji su se u njoj nalazili smijali su se onima na stazi. Oni koji su pustili palicu, pali su sa staze i izgubili se. Oni koji su ostali na stazi pronašli su radost. Kasnije je anđeo Nefija proveo kroz viziju i kroz povijest čovječanstva. Jednog je jutra Lehi ispred svojeg šatora pronašao napravu koja je ličila na kompas. Bila je to Lijahona, koja je obitelj vodila kroz pustinju. Dok god su oni bili pravedni, Lijahona je radila. Obitelji su prikupile svoje stvari i krenule na put kroz pustinju. Ponekad im je bilo jako teško. Teško im je iskustvo bilo kada se Nefijev lovački luk slomio, te nisu znali kako će nabavljati hranu. Uspješno su riješili problem i s vremenom su dospjeli do oaze na obali mora, gdje su sretno živjeli, a njihove obitelji su nastavile rasti. Jednoga je dana Nefi primio zapovjed da ode u planinu. Tamo se molio, te mu je rečeno da izgradi brod. Lamana i Lemuela trebalo je protresti da se pokrenu. No s vremenom se cijela grupa bacila na posao pronalaženja rudača i drugih materijala potrebnih za izgradnju broda. Tada su izgradili brod. Nakon što su isplovili, jedno je vrijeme sve bilo dobro. No tada su Laman i Lemuel počeli previše slaviti i opijati se. Nefi ih je zamolio da prestanu, a to ih je toliko razljutilo da su ga zarobili i svezali. U tome je trenu Lijahona prestala raditi, a na brod se obrušila velika oluja. Laman i Lemuel s vremenom su požalili svoju odluku, barem nakratko, te su konačno slobodili Nefija. Kad se Nefi vratio za kormilo, vrijeme se smirilo, Lijahona je proradila i ponovno su zaplovili dobrim putem. Na kraju su stigli u obećanu zemlju i započeli svoje nove živote.